U okviru programa BH sutra u Živinicama su danas angažovani stručnjaci prezentovali nacrte ciljeva aspiracija za 2050. godinu za svaku oblast mjeru unutar razvojnih pravaca. Dekarbonizacija, energija, klima i održivi transport, cirkularna ekonomija, smanjenje zagađenja, održiva poljoprivreda, zaštita prirode i biodiverziteta, što predstavlja argumentovano uporište za postavljanje i razrađivanje mjera za dugoročni, srednjoročni i kratkoročni period. Naš projekat koji se zove Bosnia i Hercegovina Sustainable Transition, odnosno održiva tranzicija Bosne i Hercegovine, mi smo napravili jednu simpatičnu skraćenicu BH sutra, je program koji podržava ambasada Švedske u Bosni i Hercegovini kao jedan od najvećih bilateralnih donatora u realizaciji projekata koji se tiču klimatskih promjena i okoliša. Naš ovaj konkretan projekat sarađuje sa 4 jedinice lokalne samouprave iz regiona uglja na pitanjima održive tranzicije. Sad kad kažemo održiva tranzicija, negde se vodimo okvirom zelene agende za Zapadni Balkan koja ima 5 prioriteta, od pitanja energije, klimatskih promjena, dekarbonizacije, prevoza, cirkularne ekonomije. Tako da grad Živinice je jedna od jedinica lokalne samouprave koje se nalazi u regionu uglja, bili su izuzetno voljni da sarađuju i imaju zaista dosta preduslova i već su aktivni u rešavanju pitanja koje se tiču održive tranzicije. Nekoliko posljednjih godina grad Živinica aktivno radi na dekarbonizaciji i izražava opredjeljenje da kroz lokalnu zelenu agendu postane prva karbonski neutralna lokalna zajednica u Bosni i Hercegovini, sa namjerom da se omogući prosperitetniji, moderniji i klimatski neutralan grad za građane grada Živinice. Zato će iskustva koja prenosi Štokholmski institut spomenutim lokalnim sredinama pomoći u razvoju energetske tranzicije. Zahvaljujući gradonačelniku dr. Beganu Muhiću i predsjedavajućem gradskog vijeća, grad Živinice je ušao među 4 grada u Bosni i Hercegovini, to su gradovi koji su bogati ugljem. Znači, pored Živinica tu imamo Banoviću, Brezu i općinu Ugljevik. I mi smo sigurno vodeći lideri smo postali u energetskoj tranziciji iz razloga što smo prvi, znači, pokrenuli s elektroprivredom da uradimo fotonaponske elektrane na degradiranim rudničkim površinama i ove godine će već početi 62 MW izgradnja fotonaponski elektrana na rudniku Đurđevik, a isto tako dobili smo ovu informaciju da je na rudniku Dubrave da je planirano 12 MW. Energetska tranzicija je izuzetno zahtjev proces, mi znamo da smo kao grad bili naslonjeni na ugalj, mrke i tako dalje, da su uglavnom naša proizvodnja bila i sada još uvijek aktualna, negdje preko 70% koristimo fosilnu energiju, međutim ovu budućnost što nam pruža, to je sigurno prelazak na obnovljive izvore, znači energije. U 2021. godini grad Živinice otvorio je vrata budućnosti kada je u pitanju zelena ekonomija i cirkularna ekonomija. Ja moram reći da smo i cirkularna ekonomija ušli među 6 gradova, znači u Bosni i Hercegovini, s obzirom da završavamo separacija jednog od najsavremenijih deponija, znači koja se očekuje uskoro ishodovanje okolinske dozvole. Što se tiče rijeka, isto tako imamo prečistač otpadnih voda i znači evo sad završavamo ono što nam najveći problem u gradu Živinice, to jeste zagađenje grada, ali evo gradonačelnik dr. Began Mujić sa svojim stručnim timovima ide maksimalno ka rešavanju tog problema. Već naredne sedmice imamo jedan sastanak s UNDP-om gdje pola sredstava grad Živinice planira da se uradi mapa potencijala, a instituti Štokholma i vezano za ovaj projekat, on će nam pomoći u realizaciji 3 projekta i ovaj program će trajati 3 godine. Oni su danas pozvali i nevladin sektor i vladin sektor i žele maksimalno da otvore ovu temu, da ona bude dostupna i da svi vidimo da nam je to u budućnosti, a nikako prepreka ili izazov i tako dalje. Prema riječima Nurkića, 2026. godine počinje nova taksa na ugljen dioksid, gdje će udar na privredu biti po pretpostavkama ekonomista negdje oko 1 milijardu konvertibilnih maraka. Tako da ukoliko se na vrijeme izgrade fotonaponske elektrane, sigurno je da će grad Živinice imati zelenu energiju. Naša intencija i doktora Begana Mujića, gradonačelnika, naravno uz podršku gradskog vijeća, da Živinice kao grad postanu zeleni grad.